s obzirom da je stvarana fama o HOS-u vrlo žestoka i s obzirom da je zapravo danas, nažalost, cijeli Domovinski rat direktno izložen napadima, da je HOS, kao i ostale postrojbe, do ludila poštivao etičke norme ratovanja, odnosa prema civilima. Kod nas se je išlo po hranu za skloništa, išlo se je po lijek, da li za srpsko ili hrvatsko dijete, neukusno je za reći, ali je nužno za reći. Etika se je poštivala do krajnjih granica. Bili smo izloženi najvećoj neljudskosti i najvećem fašizmu. A unatoč tome mi smo nosili za dom spremni, što je istina da smo bili spremni. Mi smo bili zapravo najčišći hrvatski antifašisti.